Dobar dan, ja sam Piki sa kanala Piki BS. Moj kanal ćete imati u deskripciji ovog videa. A mi danas pričamo o sistemu aukcije. Šta aukcija predstavlja? Aukcija predstavlja profesionalan sistem javnog nadmetanja igrača za određenu imovinu. Dakle, kada kucamo GPS, idemo važna mjesta državni nivo. Idemo ovdje, imamo aukciju, dakle pritisnemo na nju i na GPS-u vam označi mjesto aukcije. Dakle, ono se nalazi u Sarajevu. Kako sistem aukcije funkcioniše? Na aukciji igrači daju svoju ponudu komandom ponudi. Kada vozilo ili firma neka ide na aukciju, dakle, vozilo ili firma neka ide na aukciju, neaktivnošću. Neaktivnost možete provjeriti komandom pomoć i tu imate sistem neaktivnosti. Dakle, vozilo prve kategorije 500 sati, druge 400 sati i kategorija 300 sati. Dakle, neke kuće idu isto na aukciju, imanja naravno, firme i biznisi i kompanije. Dakle, kada također ode vozilo ili neka od imovina na aukciju, vama će u chatu iskočiti ta imovina otišla na aukciju i pisat će vam ID aukcije. Dakle, također imamo komandu aukcija. Dakle, tu imamo aukcija izbor. Imamo vozila i koliko vozila je trenutno na aukciji. Firme također, biznisi, imanja, kompanije, organizacije. Dakle, možete ponuditi za organizaciju, to jest privatnu organizaciju 1, 2 i 3 i naravno kuće i vile. Dakle, odemo do određene imovine. Evo, tu je sada na primjer turizma. Dakle, igrač je ponudio 8 milijuna. Dakle, komandom ponudi ID ove imovine je 7 i vi morate 50k više od prošlog igrača ponuditi da bi aukcija uspjela. Dakle, poslije isteka određenog vremenskog intervala, pobjednik se proglašava igrač sa najviše ponuđenim novcem, koji dobija rok oko 12 sati da preuzme imovinu sa aukcije. Komanda preuzme i ID aukcije, u ovom slučaju 7, ukoliko, dakle, pobjednik ne preuzme imovinu, server automatski skida ponuđen novac sa računa i restartuje aukciju. Ukoliko igrač predomisli i želi da odustane, dakle, želi da odustane od te aukcije, korištenjem komandom poništi ponudu, aukcija se naplaćuje 20% ponuđenog novca i aukcija se restartuje. Tako da, to bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da sam vam pomogao. Ako jesam, ostavite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do sljedeće epizode nam veliki, veliki pozdrav.